Petrovaradinska tvrđava od 24. septembra biće domaćin još jednom muzičkom festivalu, popularnom Dragi Bravo, koji će ove godine biti održani u našem gradu. Ovo će biti jedan u nizu muzičkih festivala konceptualne muzike koji će obogatiti ponudu Novog Sada, a samim tim i Vojvodine, saopšteno iz Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam, koji je podržao ovu manifestaciju. Organizatori su istakli da je nakon trodnevnog festivala na Kalemegdanu, ujedno i najuspešnijeg, kao i u Nišu, jedno od strateških lokacija za novu manifestaciju upravo grad Novi Sad i Petrovaradinska tvrđava, te da se sam festival proširio na mnoge ciljne grupe s obzirom da konceptualna muzika dolazi do sve većeg broja obožavalaca.